U Sarajevu su održani skokovi u vodu na Bembaši. Ovo je već 7. izdanje manifestacije Bembaša Cliff Diving, prepoznatljivog sportsko-turističkog događaja koji organizuje Udruženje za promociju sporta i turizma Sport Tour, a već tradicionalno ga podržava i općina Stari grad Sarajevo. Na Bembaši je naš novinar Haris Elajđić, ne kao učesnik nego reporter. Harise, jesu li skokovi završeni i znamo li ime pobjednika? Amira, skokovi su završeni i zaista je bio užitak posmatrati kako takmičari skaču sa platforme visoke 18 metara ovdje u Miljacku, na mjestu gdje je ona duboka negdje oko 4 metra. Zaista bilo je zadovoljstvo i vidjeti stotine posjetilaca ovdje na obalama rijeke Miljacke, što je svojevrsna potvrda da ovaj sportsko-turistički događaj polako postaje brend grada Sarajeva. Kada je u pitanju ovogodišnje takmičenje, ono je 7. po redu, a propozicije su bile takve da se skakalo u dvije serije. Prvih 7 najboljih takmičara iz prve serije plasiralo se u drugu seriju, a konačni pobjednik je Evald Krnić iz Crne Gore. On je pobjedu posvetio svom ocu koji danas proslavlja rođendan, pa evo predlažem da pogledamo šta je poručio neposredno nakon pobjedničkog skoka. Prije svega morate da imate srce, a drugo morate da budete dobro fizički spremni za ovakvu visinu. Moraju da se sprema, imaju suvi trenizi tipa teretana i tako dalje, mora da se sprema. Je li ovo mjesto zahtjevno za skakanje? Pa ovo je idealna visina, što bi ja moj drug rekao, bombonica. Baš lijepa visina, nije ni previsoko, nije ni nisko, tako da to je idealno. Hvala vam. Care, mi te volimo! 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 I sama organizacija događaja bila je poprilično kompleksna, prije svega zbog sigurnosti samih takmičara. O tome ćemo razgovarati sa organizatorom. S nama je Dino Bajrić. Dino, prije svega čestitke za dobru organizaciju. Kako ste vi zadovoljni danas viđeni? Hvala prvo za čestitke. Iskreno prezadovoljan sam iz jednog razloga, zato što sam dobio najbolju ocjenu, ocjenu 5 od samih takmičara. To mi je najbitnije. Evo, iz godine u godinu učešće na ovim skokovima uzimaju takmičari koji su jedni od najboljih u cijelom regionu. Da li je ovo mjesto prepoznato u stvari kao mjesto pogodno za razvoj ove vrste ekstremnog sporta? Evo, ja ću se dotaći jedne anegdote. 2015. godine nas dvojica, ti si tada bio ko početni volonter, nas dvojica smo tada uradili taj prvu tu najavu, ako se sjećaš, 7 godina poslije smo na istoj lokaciji, 7 nije mal broj. Reći ću samo da ono što je bitno jeste, 2019. smo imali svjetskog prvaka i prvaknju u muškoj i ženskoj kategoriji. Na taj način smo u stvari najavili kako će izgledati takmičenje u budućnosti, ali nažalost pandemija, korona, sve, bili smo primorani u stvari da to takmičenje nekako prilagodimo tim mjerama. E sada, ja sam prezadovoljan i bit ću još zadovoljniji ako takmičenje iz godine u godinu budemo povećavali, odnosno da postane sve veći i važniji za grad Sarajevo. Vidjeli smo danas, puno je bilo ljudi, uz poštivanje naravno svih mjera, ispoštovali smo sve, ali zaista bilo je lijepo vidjeti na Bembaši toliki broj posjetilaca i naravno medija, što me baš raduje, što jer šaljemo što bolju sliku iz Sarajeva, iz Bembaše, tako da ljudi stvarno mogu uživati i na jednoj kultnoj lokaciji koja je pomalo zaboravljena. Dino, prve 4 godine takmičenje se zvalo Međunarodni skokovi u vodu, a nakon toga mijenja naziv. Zbog čega je to tako i šta je razlika? Upravo, prve 4 godine jedan naziv i jedan sistem takmičenja, pa onda ide stepenica više, sama organizacija ide ka većem, tako da sistem takmičenja se promijenio, slali smo pozivnice širom Europe, imali smo takmičarku iz Sjedinjenih Američkih Država, iz Njemačke, Danske i svi ostali krajeva svijeta, tako da gledamo to nekako da Bembaša postane na nekom evropskom kalendaru, da stvarno svake godine imamo u evropskom kalendaru svjetske plivačke organizacije jednu sportsko-turistički događaj, brend grada Sarajeva koji iz godine i godine će postati sve veći, važniji, i jednu lokaciju da vratimo stari sjaj, jer ovo nije samo skokovi, bukvalno ljude dovedemo jedan dan da vide da imamo nešto, jednu plovnu površinu u gradu Sarajevu koja stvarno se može iskoristiti.
Evo, dijelom ste odgovorili na moje naredno pitanje. Šta su u stvari planovi za narednu godinu, ali i za naredne godine, generalno za budućnost? Ne znam bil smio ovo najaviti, ali najavću. Biće takmičenje naredne godine. Ja se nadam da neće biti mjera. Ja se nadam da ćemo realizovati onako kao smo zamislili. Realizacija koja nikad nije rađena u regiji Bosni i Hercegovini, pa čak i u Europi. Tako da na naredne godine ja se nadam da gledamo jednu još bolju, još moderniju ljetnu sportsku turističku manifestaciju koja, ja se nadam da je prepoznata, a vidio sam da i jest danas. Evo, rekao sam u uvodu, visina platforme je 18 metara. Koliko je uopće potrebno hrabrosti i koliko je potrebno pripreme za samo učešće u takmičenju? Pa ja sam sam takmičar, predstavljam stvari grad Sarajevo na svim regionalnim takmičenjima. Ja znam što znači prilazak platforme, pogotovo kada vam je publika nekako blizu. A još je bolje u stvari što publike ima više. Dodatni taj eho sve daje vam stvarno još veću, povećava vam dozu adrenalina. Još nešto što je najljepše je kada stanete na rub platforme ovdje na Bembaši, vidite vijećnicu, mostove nizvodno rijeke Miljacke, bukvalno radlinica grada Sarajeva ispod vas. I mislim, meni je prelijepo, a znam da je takmičarima vrlo, vrlo jednostavno, lako i ugodno skakat u ovom ambijentu Sarajeva. Dino, hvala vam puno za izdvojeno vrijeme. Hvala još jednom, evo, pozdrav gledaocima Haja televiziju. Poštovani gledaoci, evo, imali smo priliku čuti kako je ove godine sve proteklo u najboljem redu. Čuli smo i neke najave za narednu godinu. Sretni smo što Haja televizija od samog početka prati ovaj projekt. A vjerujem da su i svi Bosanci i Hercegovci ponosni na ovaj događaj, s obzirom da evo iz godine u godinu stiže potvrda da je polako postaje i tradicija glavnog grada Bosne i Hercegovine. Studio. Arse, hvala ti lijepo za ovo javljanje.